piensa en ti. Piensa en ti. Kalendar Prepaid korisnici koji su od oktobra mjeseca pa sad do danas pratili akciju, odnosno servis Moje društvo, imali su priliku da upravo od oktobra mjeseca pa sad do danas osvoje vrijedne nagrade ukoliko su pozvali svoje prijatelje i umrežili ih, a naravno više o samoj nagradnoj igri, odnosno ovom servisu mogli su da saznaju tokom trajanja iste. Međutim, danas oni koji su bili najaktivniji, koji su imali najviše prijatelja, osvajaju vrijedne robne nagrade u vidu telefona, tablet uređaja, ali i drugih vrijednih nagrada. Naravno, korisnici koji su sve vrijeme bili sa nama imali su priliku da osvoje besplatne minute, odnosno minute za razgovore, kao i SMS-ove, ali naravno i besplatan pristup Facebooku. Ese dolor